Kalas Artanas. Srboljub Maksimović, një emër i theksuar serb, zbardh për publikun një të kaluar të pabesueshme. Naši kada su došli iz Albanije na teritoriju Kosova, oni su bili katolici, ali katolici više opredeljeni muslimanskoj veri. Katolici, ali više u muslimanskom delu. Kad su ovde došli na prostoru, jedan deo tih mojih predaka prešao u pravoslavlje, a drugi deo koji se odselio u Gmincu vratio se ponovo na muslimanstvo. Ali mi to znamo, jer ima i pisani dokumenti, ali mi stalno komuniciramo među sobom. Znamo da idemo kad su sahrane, niko drugih, kad su svadbe. Sot duket si një tregim i pazakonshëm, por jo aq për shekujt e shkuar. Kad su došli Turci, oni su hteli uz samo objekat ovaj da urade i džamiju. Međutim, njihovi veroispovesti, ljudi koji su verovali u toj kulturi, rekli su ne. Hajde da sagradimo novi objekat. I sagradili su ovaj objekat. I tako je to ostalo kao dokaz da se pokušalo da. Ali vidite koliko je tada se vodilo računa o kulturi. Da se ne naruši ovaj objekat, jer ovaj objekat ima jedna od mnogo velikih gabarita. 33 koraka. Jer 33 koraka je Isus 33 godine živeo. Znači, ipak je vezano za pravoslavlje. Ovo je bila centralna crkva u 13. i 14. veku. Bilo je još jedno 7 pravoslavnih crkava i jedna katolička crkva. Ta katolička crkva su imali sasi, rudari koji su radili u rudniku. Ulazna vrata pravoslavnog hrama je uvek na zapadu, a oltar uvek na istoku. Znači, bilo ko da dođe, on zna da na zapadu su vrata pravoslavnog hrama. Maksimović jeton dhe punon në fshatin Zebinc. Ai tregon se emri i mahallës ka marrë emrin e vendit nga erdhën të parët e tij, pra nga Korça e Shqipërisë. Kako se osjećate? Meni je svejedno, da li će mene neko nazvati Srbinom ili Albanci, meni je svejedno. Mene više znaju, iako mi je ime Srboljub, ali pretežno ljudi, gde si Korčo? Ja se toga ne stidim. Jer svako onaj koji se stidi svog porekla, odakle, bilo bi po duši sramotno, tiho. Ali je najbitnija stvar kada se ljudi uvažavaju nezavisno koje su vere. Nezavisno koje su vere. Najbitnije raditi, stvarati budućnost, ne samo svoju, nego i budućnost svoje dece. Teksa vizitojmë shtëpitë e vjetra në krye të fshatit në mahallën Korçiq, Srbolubi tregon se shkak i serbizimit të parëve të tij ishte pikrisht feja. Inače, živim ovde 75 godina. Prema podacima, ono što je zapisano, da su naši došli pre jedno 460 godina iz Korče kao zidari. Ima u Pokrajinskoj biblioteci knjiga pod nazivom Novobrdska kriva reka, gde može da se pronađu podaci kad, koja porodica je i odakle došla. Ne samo za Srba, nego i za Albanaca. Za prostor, primjer, naše selo trenutno sada ima jedno 6 domaćinstva albanskog porekla.
ali smo mi stariji od njih. Na ovom prostoru, ne samo selo Zebince, nego na prostoru teritorije Novog Brda živjeli su Srbi, Albanci, a u srednjem veku živjeli su Jevreji. Pored Jevreja bilo je jedan deo rudara koji su pod nazivom zvani Sasi. To su nemačkog porekla ljudi. I zato ima i određena naziv mesta po njima, gde su sahranjivani. Mi smo ih nazivali jevrejska ili čivutska groblja. Ima u Jesenoviku, ima na prostoru Novog Brda zvano mesto Mandalak. Mandalak znači prostor, širina. To su Turci tako nazvali. Ima dosta mesta gde je bilo i crkava, kao što je to na Novom Brdu, a dosta ima i mesta gde i džamija. Što znači da su jedan drugoga uvažavali. Mi znamo da je Novo Brdo bilo pod uticaj Turaka. Znamo da je 1389. godine bio boj na Kosovu. Ali posle toga Novo Brdo živi još 56 godina, nije bilo osvojeno od Turaka. Mnogi istoričari pitaju zašto je to? Zato što je Novo Brdo bilo u razvoju, imalo je rudnika koje je kopano olovo, cinkana ruda, pored olovo, cinkane rude, srebro i zlato. Oni su plaćali tu svoju slobodu u to vreme srebrom i zlatom. Bilo je 2 puta pokušaja da se Novo Brdo osvoji, ali nisu uspjeli. U stvari, plaćali su slobodu zlatom. Ai tregon se parartësit e tij ishin gur punues, të cilët u kujdesen për ndërtime të shumta, përfshirë objektet fetare të kësaj zone. Ndryshimet historike kanë bërë që shqiptarët e shekullit të 19 të serbizohen për shkak të privilegjeve të shumta të perandorisë osmane dhe interesave politike të kohës. Naše poreklo je albanskog dela. Međutim, zbog uticaja vladavine Turaka na ovom prostoru, jer uticaj vere je vrlo bitan element kod svakog stanovništva, ne na prostoru Kosova, svuda u svetu. Ljudi koji su znali da obrađuju kamen, da zidaju kuće, da zidaju crkve, da zidaju džamije. I oni su kao majstori ostali na ovom prostoru. Ali su i zadržali svoj naziv, svoje poreklo. Iako kroz istoriju dolazilo je do previranja, da je jedan od brata Koči otišao u jedno selo kod Kamenice Gminci. I tamo su počela ta porodica da se širi. Jedni od njih su zadržali prezime Korči, drugi Matoši i Muniši. Dok mi ovdje koji smo ostali u ovoj mahali smo poprimili pravoslavlje. Dok ovi koji su otišli u Gmincu zadržali su muslimanstvo. Inače, mi se među sobom posećujemo, znamo da smo istog porekla, tako da mi dan danas zadržavamo svoje potomstvo.